Žrtve kojima bi izvadili samo prvi bubreg, hirurzi bi zašili ranu i bile bi ponovo zatvarane u kolibu, sve dok ne bi bile ubijene zbog vađenja vitalnih organa. Na taj su način ostali zatvorenici u kolibi znali kakva ih sudbina čeka i navodno su prestravljani molili da ih odmah ubiju. Među zatvorenicima dovedenim u tu prostoriju bilo je navodno žena s Kosova, iz Albanije, Rusije i drugih slovenskih zemalja, a 2 izvora tvrdila su da su pomagala u ukopavanju tela ubijenih žrtava oko žute kuće i na obližnjem groblju. Kan je pas në njëri në që ka në sa për mu? No. No. Dhe shur, keni gjuar në njërë thashe teme për ose këtu në S'kam dëgju fare. Jo, për punën e këtyre vareve masive. S'kam dëgju fare, tani vetëm për këtë fjallin që ka dalë që në fjallin filan shpi, janë bërë transplante, janë heqë organet. Vetëm këtë kam dëgju tani. S'kam dëgju asnjëherë. I naša kamera je prilikom nedavnog boravka u ovom albanskom selu snimila neobeležene grobnice koje su zapazili i istražitelji te 2004. I got a possibility to go in the grave and asked a lot of people for the graves for their relatives. They said me that here I have a father, at other place I have the brother or maybe my grandfather. And when I asked directly, can you say me where is preciously the grave of your father? They said somewhere there and nothing more. Janë varre me emër ku çdo banor i del për Zot varrit të afërm ti. Dhe këtë gjë kanë bërë edhe në prezencë të Hetuzet Hagës, ku kanë familjarët, persone kanë thënë që ky është varri filanit, ky filanit, ky filanit. Haški istražitelji pokušali su u februaru 2004. da ekshumiraju one grobnice koje su im izgledale sumnjive. U tome su ih međutim sprečili meštani sela Riba. Secretaries, the team that comes from Haga, they pretending to got some exhausted from this grave, but the villagers went here and said, if you have not permission, we do not like you, and it's very offended for Albanian to open or to reopen the grave. And so things was over. Misija nije uspela da nagovori osobe iz žute kuće i oko nje da pruže verodostojne informacije. Novinari su od samog početka odbijali da otkriju svoje izvore, a sudski istražitelji nisu mogli da ih identifikuju ni da ih lociraju. Lokalni albanski tužilac otkrio je još jednu dimenziju problema saradnje. Hvalio se da su se njegovi rođaci borili u OVK, a sudskom istražitelju je kazao: ovde nije pokopan ni jedan Srbin, ali ako zaista jesu doveli Srbe preko granice s Kosova i ubili ih, dobro su to učinili. Kjo është gjëja më e tmerrshme dhe më e turpshme që është thënë në lidhje me atë ngjarje. Unë pas e kam lexuar atë libër, atë pjesë librit janë tjerë totalisht i zhgënjur. Of course, he's a stupid nationalist who is, but in the same time, it's not a feeling of a single person. It's a widespread somehow feeling, but not a good start, of course. Of course, he told me that what she wrote was a lie. No, I don't think she is lying, but she has said something that he's thinking without considering that this could be said publicly. O navodima koji su izneti u knjizi Lov, ja i ratni zločinci, nismo bili u mogućnosti da razgovaramo ni sa autorkom Carlom Del Ponte, bivšom težuteljkom tribunala, niti sa koautorom ove knjige, Čakom Sudetićem. Carla Del Ponte, koja se danas nalazi na mestu ambasadorke Švajcarske u Argentini, ovim mailom obavestila nas je da je veoma žao što ne može da učestvuje u našoj emisiji, ali da o svom bivšem poslu ne može da govori jer za to nema dozvolu Švajcarskog ministarstva inostranih poslova. Tako da ćemo na njen odgovor po svemu sudeći morati da sačekamo kraj mandata u Buenos Airesu. A od Čaka Sudetića ni posle 2 pisma koje smo mu uputili odgovor nismo dobili. Ta vest je baš bila mnogo teška za sve nas, zato što smo mi dobijali informacije da su ljudi prebacivani u Albaniju. I kad smo čuli da je Carla Del Ponte to objavila,
Prvo smo se svi začudili šta je to sad trebalo kad nije mogla da izvrši nikakvu istragu. Da ja mislim da gospođa Carla Del Ponte ipak nije mogla da prečuti ovu istinu koja je verovatno njenu savest opterećivala. Iako Carla Del Ponte ukazuje na žutu kuću kao moguće mesto na kome su uzimani organi zarobljenima, domaće tužilaštvo raspolaže novim podacima o mogućim lokacijama na kojima su otetima uzimani organi. Kako smo ekskluzivno objavili u prošloj emisiji, navodne operacije koje opisuje Carla Del Ponte u svojoj knjizi obavljene su u neuropsihijatrijskoj bolnici pri zatvoru broj 320, u udaljenoj 20 km od žute kuće. Domaće tužilaštvo ocenjuje da u žutoj kući nije bilo uslova za obavljanje hirurških intervencija, jer se ona nalazi van glavnih puteva. Ma našim informacijama i izjavama većine svedoka, mi smo otprilike fokusirali taj objekat 320, u stvari neuropsihijatrijska klinika pri kasarni, koja je bila poligon za ovakve, rekao bih, eksperimente. Žuta kuća 20 km odatle i ona je isto tako imala svoju ulogu. Dakle, bila je neki vid medicinskog stacionara. Ne znači da se neka intervencija nije tu možda odvijala. Međutim, suština je da ipak trebate imati jako specifične uslove da bi se vršilo odstranjivanje ljudskih organa i onda ne verujem da su takve bolnice i takvi hirurški zahvati radili na mnogo lokacija. Dakle, naša pretpostavka je da je to lokacija 320, objekat 320. S druge strane, u žutoj kući su bili pacijenti pre i posle operacije. Inače, i zatvor broj 320, u kojem su bili teški neuropsihijatrijski zatvorenici, i žuta kuća, nalaze se nadomak Burela, koji je bio vojni centar. A da li je u Albaniji u to vreme uopšte bilo moguće obezbediti uslove u kojima su vitalni organi mogli biti uzeti stručno i u kojima su mogli biti bezbedno transportovani do korisnika u zemljama Zapadne Evrope? To je prema mišljenju većine sagovornika emisije Reakcija ključno pitanje i ključni problem zbog kojeg im je teško da u te navode poveruju. Stručnjaci, lekari o tome pred kamerama nerado govore i nerado priznaju da u svetu postoje lekari koji se takvim kriminalnim aktivnostima bave. Dr. Drago Milutinović, načelnik transplantacionog centra Instituta za urologiju i nefrologiju Kliničkog centra Srbije, koji je jedini pristao da priča za našu emisiju, ocenjuje navode bivše haške tužiteljke kao nerealne. Pa mislim, po meni to je potpuno, van pameti. Mislim da je to nemoguće. Ne zato što ja ne kažem da među doktorima ima ljudi koji se stvarno bave kriminalnim aktivnostima, nego zbog toga što je transplantacija bubrega uopšte i organa, izuzetno složen posao. I to ne radi jedan hirurg ili dva ili tri. Znači, tu uz hirurge idu, anesteziolozi, idu nefrolozi, hepatolozi, idu instrumentarke, ide pomoćno osoblje, tu idu odgovarajuće medicinske sestre i tako dalje. Mi smo ipak ljudi koji se bavimo jednim humanim poslom, nismo mi ljudi koji se bavimo kriminalnim aktivnostima, ne samo ja, nego i moje kolege i tako da. Slično razmišljaju i stručnjaci sa Kosova. Imajući u obzir da se radi u veoma ozbiljni hirurški poduhvat, trebaju specijalni uslovi. A takve uslove faktički mi nemamo po našim bolnicama, bilo u Tirani, bilo u Prištini, a kamoli u Burelju. Tako da za mene to je neizvodivo i apsurdno.